Isto tako, kaže se u onom poznatom hadisu kod imama Muslima. Kaže, Allahu poslanik alejhi selatu vesselam priča o prijašnjim narodima. Jedan je, kaže, čovjek išao kroz pustinju. Pa je iznad njega naišao oblak, pa je začuo glas. Pazite, hadis je kod imama Muslima, 100% vjerodostojan. Čuo je glas koji kaže tom oblaku, idi, vodu svoju koja je u tebi, kišu, pusti na baštu tog i tog, spomenuo ime. A čovjek ide i čuje to. I kaže, odjednom se, pogledajte Allahovi stvorenja, oblak je pokoran Allahu. Kaže, pa je se nageo oblak i otišao na jedno brdo. I spustio kišu, pa je kiša se spustila niz to brdo kroz jedan klanac i u baštu jednog čovjeka. Ovaj čovjek koji to čuo, interesuje ga, šta je to? Došao tamo kad čovjek navodnjava vodu koja je pala iz oblaka. Prvo pitanje, kaže, Allahov robe, kako se ti zoveš? Ja Abdallah Mesmuk. Čovjek, šta je, ni selam, ni džesi, ni kosi, ni šta si? Kaže, taj i taj. Po imenu kojeg je čuo gore na nebesima. Kaže čovjek, a što me pitaš, mogli znat? Ma kaže, čuo sam malo prije iznad oblaka glas koji kaže, idi, vodo, spusti se na baštu tog i te, spominjući tebe. Molim te, kaže, kako si ti to zaslužio? Kaže, ako me već pitaš, onda ću ti kazat. Kaže, ja što god iz ove bašte mi rodi, podijelim u 3/3. 1/3 dadim sadaki. 1/3 jedemo ja i žena i djeca, a 1/3 ponovo posijem u baštu. Pa vidi, kada je čovjek 1/3 imetka dao na Allahovom putu, zaslužio je keramet da Allah dželešanu oblacima kaže samo njegovu baštu navodnjavajte. Isto tako kaže uzvišeni Allah: وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا